U cilju jačanja kapaciteta individualnih poljoprivrednika i malih poljoprivredno-prehrambenih proizvođača, Privredna komora Srbije u saradnji sa Organizacijom za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija i Ministarstvom poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srbije organizuje besplatne informativne radionice namenjene registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima, preduzetnicima i malim i srednjim preduzećima iz oblasti poljoprivrede i prerade hrane. Radionice u Nišu održaće se 17. septembra u Velikoj sali Privredne komore Srbije, Privredne komore Niš, Dobrička 2, u vremenu od 10 do 15.45. Učesnici radionice će imati priliku da se upoznaju sa temama kao što su zakonodavstvo i regulativa koja prati proizvodnju i preradu mesa, mleka i biljnih proizvoda u objektima malog kapaciteta, kao i sa digitalnim marketingom i prodajom i funkcionisanjem PDV sistema.